Gloria Karamanitis nije samo pobedila na takmičenju kada je krunisana za Miss Paname. Ona je ušla u istoriju kao prva Crnkinja koja je krunisana za Miss Paname 1980. Njen put nije bio lak, jer je bila primorana da se suoči sa sistemskim rasizmom, ali njena afro-panamska zajednica okupila se oko svoje kraljice da je odbrani. Moj život, Miss Paname, ponedeljak 17.05 na Al Jazeera.